I evo nas u redovnoj rubrici koja se zove Islam Mandara. Rekli smo, ponavljamo, podcrtavamo šta je Islam Mandara. Sve što nije Islam, skrnavljenje Islama, zloupotreba Islama, pravljenje cirkusa od Islama je Islam Mandara. I mi nastojimo kritičkim progovorom o ovim anomalijama ispravljati zlo i upućivati na dobro. Do sad smo objavili desetine slučajeva, postavili razna pitanja, nismo dobili odgovore od islamske zajednice. Ovo bi trebali da rade mediji islamske zajednice, da kritikuju šta ne valja. Budući da dobijaju 1.600.000 maraka godišnje, od zekata se uzmije da se dadne njima, da oni biva obavještavaju narod o vjerskom životu. Zar ne bi bilo logično da kritikuju nešto što ne valja, da oni ganjaju te slučajeve? Mi smo zato uveli ovu rubriku Islam Mandara i od vas dobijamo razne informacije i habere, kao što je vijest da je u Šipovu napadnuta hođina skupocjena limuzina. Bio je neki sukob u Šipovu, neko je došao do te hođine limuzine, lupo mu na taj prozor od auta, a mi smo dobili najavu da ćemo dobiti izjavu vezano za sve to. Za sad je nama u ovom snimku sigurnosnih kamera zanimljiva jedino ta skupocjena limuzina. Drago nam je gdje u jednom očerupanom džematu, kaže Haman, je bilo 3000 ljudi tu, sad je 300, znači malehan džemat. U jednom malehnom džematu ima hođa skupu limuzinu. Sad zamisli ako on tu vozi Škodu najnoviju ili Passata, a malehan džemat, šta će tek da vozi hođa u golemom nekom džematu? Bezbjeli će onaj ko Dodik se voziti helikopterom. Kad je veliki džemat, onda je helikopter. Kad je mali džemat, onda nek to bude najskuplji Passat. Nama je drago da naše hođe tako dobro stoje, iako kaže samo se tu džuma klanja. Hej, a nako dobro auto, a samo se džuma klanja. Zamisli kad bi se sve klanjalo, pa on bi imao onaj svemirski brod da se voza od džamije do kuće, od kuće do džamije, poleti Space Shuttle, sleti u džamijsko dvorište. E, dalje, u Islam Mandari. Nakon trotuara, repetitora i bungalova, na mezariju zakopani temelji za privatnu kuću. Dakle, vidjeli smo dva put trotuare na mezariju, vidjeli smo repetitor na mezariju, vidjeli smo bungalov na mezariju, zaboravili smo da smo vidjeli šadrva na mezariju, da se jede čipsi, Coca-Cola i tako dalje, da se pije onako kako je to u Nišu i Kragujevcu, ali nismo vidjeli do sad da se upravo zakopavaju temelji da neko živi usred mezarja. Mi objavljujemo slike, evo slika, evo svježih temelja, evo mezarova, i tražimo odgovor kako je i gdje je islamska zajednica dozvolila da neko pravi kuću usred mezarja. Hajde što on pravi kuću, to je jedno, ali je baška da to dozvoli islamska zajednica. I na kraju, Islam Mandara, tandarala muzika na dženazi. Da li je to moguće da tandara muzika na dženazi? Kad je bio Džeji Ramadanovski umro, onda je bila muzika, ali to je tam neđe u Srbiji. Kod njega došlo i hođa i muzika, i Džej, kaže, bio dobar čovjek, dobar pjevač i tako dalje. Ali evo sad objavljena je ova slika na društvenim mrežama, taj snimak gdje ima hođe došle i došla muzika. Da li je po propisima, pitamo islamsku zajednicu, da muzika svira na dženazi, jer onda ne trebaju hođe ako ima muzika? Ili je to sad neki novi savremeni način poslovanja u islamskoj zajednici? Prodaš mezarje, savremeno posluješ, osnuješ hotele, savremeno posluješ i dođeš da klanja dženazu gdje tandrče muzika. Je li to Islam Mandara ili nije to Islam Mandara? Evo nek nam odgovore
iz islamske zajednice, jer oni su zaduženi za islam, a nisu zaduženi za tandaranje. To 65. izdanje Deftera Hefte. Vidimo se za 7 dana ako Bog da. Selam aleikum.